a svakodnevni porast broja testiranih i COVID pozitivnih pacijenata beleži se i u Tutinu, što epidemiološku situaciju čini nepovoljnom. Epidemiolozi apeluju na pridržavanje mera i vakcinaciju, koja poslednjih dana beleži blagi porast u ovom sandžačkom gradu. Epidemiološka situacija u Tutinu je nepovoljna. To potvrđuju poslednji podaci Doma zdravlja. Imamo povećan broj i pacijenata u COVID ambulanti i novozaraženih i što je zabrinjavajuće, povećan je broj sa teškom kliničkom slikom koji se transportuju na dalje liječenje. Dakle, manje je onih koji se liječe kući sa blažom kliničkom slikom ili bez simptoma. Kumulativna stopa incidencije koja se računa, a koja označava broj novozaraženih na 100.000 stanovnika u odnosu na februar, je utrostručena. Znači, bila je oko 150 u februaru mesecu, da bi bila sad preko 400, što je jedan veoma loš pokazatelj. S tim što verujem da ćemo uspeti da se izborimo sa tim veoma brzo i da nema šanse da se ponovi onaj prošlogodišnji scenario, jer imamo vakcinu na raspolaganju koju, ako budemo znali da upotrijebimo kako treba, onda ćemo se vrlo brzo izboriti sa ovom epidemijom. Epidemiolog Jeminović je naglasio da je proces imunizacije nešto bolji u odnosu na raniji period. Do sada je imunizovano blizu 3000 stanovnika. On dodaje da na osnovu fetvi najeminentnijih islamskih autoriteta vakcina ne kvari post, te se ista može primiti u toku posta.